U Novom Sadu danas pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura bila je 14 stepeni, maksimalna dnevna 28. Duva slab jugoistočnjak brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak visok 1020 milibara. Sutra u našem gradu pretežno sunčano, jutarnje temperature bit će 15 stepeni, a najviša dnevna 29. Duvaće slab južni vetar brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1016 milibara. Pretežno sunčano, suvo i toplo vreme u Novom Sadu biće do petka kada se očekuju pljuskovi sa grmljavinom. U subotu će također biti uslova za kišu dok nas od nedelje ponovo očekuje suvo vreme. Jutarnje temperature u ovom periodu biće u intervalu od 15 do 18 stepeni, a najviše od 23 u nedelju do 30 koliko nas očekuje u četvrtak. Biometeorološke prilike će doprineti smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba. Izvestan oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Meteorobatske reakcije su moguće u blagoj formi.